Let's Do It projekat u našoj zemlji počeo je prije 6 godina. Do sada je u volonterskim akcijama čišćenja ilegalnih deponija učestvovalo više od 180.000 volontera, koji su očistili oko 13.000 tona otpada. Ovakve akcije su do sada organizovane u 115 općina i gradova. U Tuzli je uspješno realizovana po 7. put. Mi smo počeli sa našim radom kako u Bosni i Hercegovini, tako i na području grada Tuzli već od 2012. godine i na početku nismo naišli na neki optimizam kada se riječ o našim terenskim aktivnostima. Dakle, ono što smo predstavili javnosti te prve godine zaista je bilo ono preambiciozno za Bosnu i Hercegovini i za grad Tuzlu. Međutim, mi smo tu negativnu energiju izbacili već 9. septembra 2012. godine kada smo za jedan dan na području Bosne i Hercegovine imali preko 50.000 volontera. Iz godine u godinu, kako ponavljamo naše terenske akcije, kako čišćenje ilegalnih deponija otpada, tako i sadnje drveća, dakle imamo sve više i više učesnika. Jedan slogan danas je povezao sve volontere. Kažu, jedan dan, jedan cilj, jedna planeta. U ovoj akciji uglavnom učestvujemo zato da hoćemo što više da edukujemo mlade, da pokrenemo tu neku, hajmo reći, svijest omladine, da naša zemlja uglavnom stoji na nama, da mi trebamo da očistimo to, bez obzira koliko to i od koga je poteklo. Jednostavno, mi smo tu da riješimo taj problem, da učestvujemo zajedno i na omladini svijet ostaje. Na akciji čišćenja mogao se primijetiti i veliki broj srednjoškolaca. Pitali smo ih s kojim motivom su danas dali doprinos očuvanju životne sredine. Moj motiv da učestvujem u ovoj akciji jeste činjenica da imamo jednu planetu Zemlju. I moje lično mišljenje, a mišljenje svih vršnjaka koji učestvuju u ovoj akciji, jeste da ne trebamo da uništavamo tu planetu Zemlju, već trebamo što bolje da je sačuvamo jer imamo samo jednu. Nekako da se mladi pokrenu što se tiče čišćenja i bolje organizacije i samo funkcionisanja naše države. I to je neki prvenstveno cilj ove akcije. I organizatori i volonteri su svi zbog toga ovdje, tako i mi isto koji to radimo. Čišćenje otpada u Tuzli je obavljeno na više lokacija. Neke od njih su izletište Ilinčica, Kicelj, te naselja Slatina i Dragodol.